Stanovnici ulice Zvonka Cerića u Tuzli ne spavaju već noćima. Zbog sve većeg broja migranata koji ulaze u njihove domove i dvorišta, čak i onda kada se nalaze u svojim kućama, zabrinuti su za svoju sigurnost. I straha za sebe i svoje najmilije ne smiju pred kameru. Za pomoć su se obraćali i službenicima policijske stanice Zapad. Na inicijativu građana zahtjev za zbrinjavanje i odvođenje u migranske centre svih migranata preko pisarnice MUP-a kantona Tuzla i dobili smo isto odgovor u kojem piše da se sve radi i da se migranti odvozili, ali da je priliv posle ove migranske puštanja granica još veći i da će u narednom periodu pokušavati da učine sve što je moguće da se bezbjednost građana ne ugrozi. Sa ublažavanjem mjera i dolaskom povoljnijih vremenskih prilika, na području Tuzlanskog kantona povećao se i broj migranata. U maju su policijski službenici evidentirali blizu 1000 migranata na području našeg kantona. Moram naglasiti da migranti uglavnom su u tranzitu preko područja Tuzlanskog kantona, ovdje se ne zadržavaju. Policijski službenici iste evidentiraju i zatim prema uputama službe za poslove sa strancima terenskog ureda Tuzla iste upućuju u terenski ured Sarajevo radi registracije. Znači radi se o licima koja kod sebe nemaju identifikaciona dokumenta, niti potvrdo iskazano namjer za azil, shodno čemu se radi registraciju upućuju u Sarajevo. U maju su također evidentirana i dva krivična djela koja upućuju na migrante. Radi se o nanošenju teških tjelesnih povreda. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona apeluju na građane da prijave svaku nelegalnu aktivnost od strane migranata. Policijski službenici uprave policije poduzimaju mjere i aktivnosti prema migrantima u slučaju kada se oni ogriješe o zakone Bosne i Hercegovine, shodno nadležnostima. Znači, ukoliko počne prekršaj ili krivično djelo, aktivnosti poduzime policijski službenici u saradnji sa nadležnim kantonalnim tužilaštvom. Nakon poduzetih mjera i aktivnosti, opet se migranti predaju službi za poslove sa strancima radi daljih aktivnosti od strane službe. Prvi čovjek Tuzle smatra da postoji opasnost da problem s migrantima ponovo eskalira, te ističe kako u rješavanje ovog problema treba da se uključe svi relevantni subjekti. Očekujem poziv na sastanak od premijera Tuzlanskog kantona. Smatram da sve općine i gradovi Tuzlanskog kantona zajedno sa Tuzlanskim kantonom moraju napraviti bar neke osnove strategije. A te osnove strategije trebali bi da budu u funkciji zakona o strancima, u funkciji interesa građana, ali i zaštite prava migranata. Ja mogu građanima Tuzle da kažem da ću se boriti za njihova prava kao i do sada. Podsjetimo, sredinom marta služba za poslove sa strancima u skladu sa svojim nadležnostima je uz asistenciju Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona izvršila akciju izmještanja blizu 500 migranata koji su boravili u improvizovanom šatorskom naselju u blizini autobusne i željezničke stanice u Tuzli. Migranti su tada prebačeni u kasarnu Blažuj u Sarajevu. Poduzete aktivnosti bile su epilog sastanka sada već bivšeg ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudina Radončića sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem i premijerom Tuzlanskog kantona Denijalom Tulumovićem.